razlozi su vrlo jednostavni. Mi smo tokom prošle sedmice dobili obavijest od naše elektroprivrede gdje nas obavještavaju da će cijena električne energije ići 3 puta gore. I to je vrlo jednostavan, to je jedan od razloga, znači jednostavan razlog zašto su se danas radnici okupili i podržali upravu u nastojanju da skrenemo pažnju da su to enormna poskupljenja, da po tim uslovima ova i vjerujem mnoge firme neće moći izdržati dalje. Dalje rad. Vi ste imali jedan potpisan ugovor, tako on ističe do kraja ove. Tako je. Hoćete li novi potpisati? Mi za sad nećemo potpisati novi ugovor. Iskreno se nadamo da će elektroprivreda i vlada imati sluha za naše vapaje i da ćemo naći neko kompromisno rješenje. Dobro, kažete o firmi, vi zapošljavate 400 radnika. Da, tako je, preko 400 radnika. Koliko je ta godišnja, koliko ste do sada na godišnjem nivou izdvajali, da kažemo, 1000 maraka za cijenu struje i koliko bi ona bila, je li, sa trostrukim povećanjem? Ovako, sa trostrukim povećanjem naši troškovi na godišnjem nivou bi bili preko 1.200.000 maraka. To je blizu naše cjelokupne godišnje dobiti koja bi se inače investirala ovdje. I sad zamislite koji je to udar na naše poslovanje. Tako da svo poskupljenje koje je dvocifreno je nešto što mislim da jako teško možemo izdržati. Ako se i desi takav scenario, šta će biti sa radnicima, 400 radnika, hoćete li biti prinuđeni povući neke drastične? To direktno će uticati na našu likvidnost. Mi moramo povećavati cijenu naših proizvoda. Znamo da smo mi konkurentni na europskom tržištu upravo zbog relativno niske cijene rada. S ovim će se to itekako narušiti, tako da će doći pod znakom pitanja ugovori koje imamo sa našim partnerima iz Europe. Dalja sudbina je neizvjesna, vidjet ćemo šta će se dešavati. Nisam siguran da ćemo moći održati svih 400 ljudi i dalje. Koje je to tržište, tačno, zapadne Evrope ili? Tako je, uglavnom zapadna Evropa, Njemačka, Austrija, Francuska. I evo, nivo prihoda, da kažemo, na godišnjem nivou, je li za vas ova godina bilo nešto bolje u odnosu na... Pa jeste, ova godina je bila dobra. Godišnji nivo prihoda ove godine će biti negdje oko 40 miliona konvertibilnih maraka. Planovi za sljedeću godinu su optimistični, znači ugovora imamo, ali nemamo podršku, evo vidite, između ostalog i ovakav način kako se dešava sa poskupljenjem. Vjerujte li pozitivan ishod, ipak da će se naći ovo uskoro? Mi moramo vjerovati jer ova firma nije sama, svi privrednici su pogođeni ovim načinom poskupljenja i mislim da se mora iznaći rješenje, pogotovo u vremenu kad imate odliv radne snage, kad se borimo za svakog čovjeka da ostane ovdje, sad će to biti itekako teže jer ne možemo ponuditi uslove onakve kakve smo do sad, znači slijede poskupljenja svega ostalo. Ovako, mi smo u cijelo vrijeme na komunikaciji sa elektroprivredom gdje su u zadnjih 15 dana dali nam informaciju da će doći do poskupljenja električne energije, ali maksimalno do 100%. Međutim, i ti 100% nisu za nas optimalni, mi ne možemo da poslujemo po tim uslovima. Obećavali smo isto tako da će vlada donijeti paket mjera koji se odnosi na privrednike, gdje će zaštititi same proizvođače od tolikog poskupljenja električne energije. Iako mi ulažimo velike napore da bi smanjili tu potrošnju električne energije kroz izgradnju i fotonaponskih elektrana i sve, da bi u zadnji trenutak, dakle prije 4 dana, dobili obavijest kratko da će doći do poskupljenja, dobili smo ponudu od 210%, što je za nas nepodnošljivo. Dakle, naši račun će se utrostručiti. Za GS Vodnus mašina to znači na godišnjoj razini oko 1.000.000 maraka. Vi nećete potpisati ugovor koji od prvog bi trebalo ponovo da... Prema odluci upravi Vodnusa mašina Travnik, ugovor za isporuku električne energije neće biti potpisan. S čemu to može dalje voditi ako vi ne potpišete ugovor, ako se ne nađete na sredini sa vlastima? Vjerujte da prema trenutnim stavovima upravi to može dovesti do prekida proizvodnje. Ipak je riječ o 400 radnika. Da, o 400 radnika i njihovim porodicama. Mi i dalje čekamo da vlada učini neki korak kako bi donijela taj paket mjera. Iz elektrodistribucije dobili smo obavještenje, ukoliko vlada se oglasi po tom pitanju, donešeni paket mjera će se odmah sprovoditi na sve korisnike. Dakle, svi privredni subjekti koji potpišu ugovor u tom trenutku bit će sprovedene mjere.
ali trenutan stav uprave GS Tvornice mašina Travnika je da ne potpisujemo ugovor.